mislio svjesno. Ovo je neko... Ali da se okupe polako, jedan po jedan, nestaju. Muko moja, ovo je kuća bez domaćina, hoćemo stečaj ili blokade. Ovo su samo neke od reakcija radnika nakon još jednog neuspjelog pregovaranja sa predstavnicima uprave preduzeća iza zatvorenih vrata. Na pregovorima sa sindikatom Unisa nije bilo ni generalnog direktora ni većinskog vlasnika Unisa Balkan Stila, iako su tvrde u sindikatu iz uprave sami inicirali sastanak. Poslan je tek izaslanik iz sestrinske firme Agroherca koji radnicima ni mogao da obeća ništa konkretno. Nakon ovoga uslijedio je još jedan sastanak sindikata i radnika da odluče šta će i kako dalje. Za danas zakazani sastanak predstavnika sindikata Unisa Derventa i predstavnika beogradske firme je propao. Radnicima je predloženo da sačekaju još 7 dana i ponovo predstavnici sindikata dođu na sastanak u srijedu. Međutim, radnicima je srijeda daleko. Oni pošto poto zahtijevaju stečaj. Na licima radnika duboko razočarenje, toliko da više ne žele ni da govore o svojim mukama, da samo u ovoj godini nisu primili 4 plate, da ih guše jadina i maština, da im stomaci krče od gladi, a gomilaju se računi i krediti koje moraju platiti. Osim na imaštine, boli ih i to što uprava, kažu, izbjegava razgovore sa njima. Nula bodova. Šta ste odlučili? Ništa. Šta je čovjek odgovao, tako da ništa, kao i do sada. Ste čekati tu srijedu koja se... Pa hoće. I onda... Pa vidit ćemo šta će biti, evo i gospodin Pevulić je rekao, tražit ćemo stečaj i to je jedino rješenje, mislim. Jer manipulišu nas svjesno, ne daju nam novac koji smo zaradili, koji nam pripada. Mislite li da je stečaj rješenje? Mi mislimo da je rješenje da izmire obaveze, ali ako ne htjeli izmirivati obaveze, vrijeme nam curi, postajemo sve gladniji, mislim, bjedniji. Radnici nade ne polažu ni u restrukturisanje započeto prošle godine, a više ni u pregovore. Izlaz vide jedino u stečaju, nadajući se da će iz stečajne mase dobiti ono što ih sleduje. Nama je u ovom trenutku najbitnije da riješimo agoniju u kojoj se nalazimo, jer ova agonija traje od 2013. i jednostavno više nemamo snage da ostajemo u tome, bez obzira da li uspjeli se naplatiti ili ne za ono što nam duguju. Ako se i dese razgovori uprave i sindikata za 7 dana, u Granskom sindikatu metalske industrije tražit će pismene garancije isplate plata za posljednja 4 mjeseca. Muči ih to što o ljudima koji su stekli uslov za penziju niko i ne govori. Što se tiče stečajne mase, teško je razgovarati zato što znamo da je Unis prezadužen s jedne strane, a ukoliko bude stečajne mase, radnici su u prvom isplatnom redu 12 zagarantovanih plata, što znači ukoliko ima sredstava kad se počne unovčavati, onda će radnici dobiti 12 zagarantovanih plata u prvom isplatnom redu. Okružni privredni sud u Doboju pokrenuo je postupak restrukturiranja Unisa u septembru prošle godine jer ova fabrika godinama posluje u minusu. Utvrđena potraživanja povjerilaca Unisa iznose oko 493 miliona maraka. Radnicima je priznat dug na 24 plate. Unis duguje oko 17 miliona maraka poreskoj upravi, a prijavljene obaveze na osnovu PDV-a su 21 milion. Pitanje da li će stečaj biti jedini izlaz za napaćene Unisove radnike i hoće li biti dovoljno stečajne mase za naplatu dugova nije jedino koje se nameće. I dalje su otvorena pitanja koje, kako i zašto dozvolio propast derventskog preduzeća.